Dobro veče, gledate Načisto. Naš gost je Aleksa Bečić, drugi čovjek u novoizabranoj 44. vladi, potpredsjednik za bezbjednost, unutrašnju politiku, evropske i vanjske poslove. Dobro veče, gospodine Bečiću, i hvala što ste večeras sa nama. U političkom sporazumu se vodite i kao zamjenik premijera. Da, hvala i vama na pozivu, dobro veče i vama i uvaženim gledaocima. Da, u političkom sporazumu je definisano da obavljam, negdje se nalazim na poziciji zamjenika premijera, jer svakako i određenim pravnim aktima, uredbama vladi, poslovnikom o radu vlade je definisano da je potrebno da predsjednik vlade, onda kada nije u mogućnosti da vodi sjednice vlade ili obavlja druge poslove o vlasti jednog od potpredsjednika, da ga mijenja. Tako da smo političkim sporazumom samo negdje definisali šta se dešava u tim slučajima i koje je zamjenik premijera u slučajima kada predsjednik vlade ima tu vrstu potrebe, a koja je svakako i definisana uredbom o vladi i poslovnici. Već nekoliko sedmica pregovaramo sa juče mandatarom, danas premijerom Spajićem, da se pojavi, da odgovori neka brojna pitanja koja su od nekako opšteg interesa. Doći će vjerojatno do tog susreta, pomjeramo ga, ali će doći. Vama želim da se zahvalim što ste promptno odgovorili na naš poziv. Zvao sam vas maltene 24 sata prije ovoga nastupa i zbog toga vam dugujem zahvalnost. Ovo je početak mandata, moj nastup će biti prilagođen i tom momentu i tim okolnostima. Biće vremena da nam snosite račun. U svakom slučaju ste bili planiran sagovornik, budući ste preuzeli jedan važan sektor i kao partija i kao pojedinac, sektor bezbjednosti. Na početku, da se osvrnemo na atmosferu skupštinskog zasjedanja početkom ove sedmice. Kako vi, kao bivši predsjednik skupštine, komentarišete činjenicu da je ova vlada, u kojoj ste, kažem, drugi čovjek, po sporazumu zamjenik premijera, započela mandat, a da u parlamentu po prvi put nije pročitan ekspoze? Bila to formalna ili suštinska stvar definisana je kao ustavna obaveza? Da li trka sa vremenom može biti valjan izgovor za izbjegavanje ustavno definisane obaveze? Je li to dobra startna poruka? Pa ovako, vjerovatno bi bolje bilo da bi izbjegli, ne mislim na vaše, nego na određena politička manipulativna objašnjenja, bolje bi bilo da je moguće mandatar pročitao i određene najvažnije segmente dodatno ekspozea, ali vjerujte mi da to suštinski ništa ne bi promijenilo u onome što je način glasanja, iznošenja stavova i donošenja odluka svih političkih subjekata u parlamentu. Samo bismo još jedno 2 sata više radili, jer bi bilo potrebno pročitati 30 strana koje su sastavljene. To kaže član 103 Ustava. Ekspoze, ne. Član 103 da predstavlja Ustava kaže problem. Da je mandatar ili dužan da podnese Skupštini predlog sastava i programa vlade. E, dolazimo do krucijalnog pitanja. U vrijeme prethodnog režima, prije 30. avgusta, znate li kada se dostavljao ekspoze o programu rada i sastavu vlade poslanicima? Pred ulazak mandatara u salu, na dan održavanja sjednice, dolaskom nove većine i moje malenkosti na čelu Skupštine Crne Gore, prvo je uvedena praksa, kada se birala vlada gospodina Krivokapića, gdje smo imali politički zahtjev, nije tada bio pravno obavezujući, ali jeste bio veoma pravno i politički relevantan, jer smo ga uputili Skupštine, da se dostavi najmanje 3 dana prije održavanja sjednice ekspoze, da bi se mogli upoznati poslanici, a nakon izrade rada na izmjenama poslovnika insistirao sam i na moju inicijativu je ugrađena sada poslovnička obaveza da mandatar mora da dostavi najmanje 3 dana prije dana određenog za održavanje sjednice ekspoze poslanicima. U ovom slučaju imali smo situaciju da je gospodin Spajić, čini mi se čak 4 ili 5 dana, ako pogledamo vrijeme održavanja sjednice, dostavio ekspoze. Poslanici su imali dovoljno vremena da se upoznaju. Javnost se upoznala, vidio sam da su i mnogi... To je sve tačno. Ja se slažem sa vama da to nije suštinska, nego više formalna stvar, ali jeste definisana kao jedna obaveza. Ako kažete da je to sad predmet manipulacija, da li bi... Da li je bilo pametno da ste to uradili u parlamentu i da li ste kao
iskusni političari, poslanici, neko ko je pomalo frešak u ovome poslu, mislim na premijera Spajića, savjetovali da to uradi. Da li je to bila njegova odluka da ne pročita ekspoze ili je tu odluku donio u konsultaciji sa partnerima u 44. vladi? Evo konkretno sa vama. Bila je dinamika rada takva, vidjeli ste minule situacije sata. U sat mandatar je donio tu odluku i njemu pripada da donese tu odluku i da sam negdje odluči na koji način misli da u javnoj prezentaciji u Skupštini predloži svoj ekspoze, ali rekao sam na početku, slažem se, moguće i da je to njegovo razmišljanje, nismo od mora drugih obaveza i prioritetnih pitanja koje nas čekaju stigli da se nešto previše vraćamo unazad i analiziramo taj segment, ali kažem vam generalno neki svoj stav, čisto da bi se izbjegla neka manipulativna podmetanja jednog dijela nedobronamjernih činilaca. Možda je bolje bilo da je mandatar ne u cijelosti, jer zaista bi po meni to bilo neproduktivno, ali moguće u jednom dijelu dodatno nekih važnih i najvažnijih segmenata samog ekspozea da bi možda bilo bolje da su i oni izloženi, ali vjerujte im, ponavljam ono sa početka, ništa to suštinski ne bi promijenilo u onome što je viđena politička obstrukcija od strane opozicije, stavovi i odluke koje su donijeli. Red je bio da se odužimo atmosferi sa tog skupštinskog zasjedanja i jesmo prethodnih dana, je to bukvalno sažvakano kroz informativni program. Ne bih se više zadržavao na tome, nego bih prešao na suštinu. Vi ste tokom pregovora o vladi, mislim na demokrate, odustali od pozicije predsjednika Skupštine. A opozicija, danas uključujući i URU, dogovor da to mjesto pripadne koaliciji za budućnost Crne Gore i konkretno, jel, gospodinu Andri Mandiću, to zove trulim kompromisom i dokazom da je Crna Gora sada na antizapadnom, antinato, čak anticrnogorskom kursu. Da li ste vi u ovom trenutku sigurni da Crna Gora i njena 44. vlada imaju isti cilj i kurs i da je politički aranžman pretočen u tu 44. vladu spasonosna formula, ili je pred vama i pred nama koji sve to gledamo samo neka testna faza? Apsolutno sam siguran da je ova vlada na evropskom, euroatlantskom i građanskom putu, da nije ni antievropska, ni antigrađanska, ni anticrnogorska, već sve suprotno od toga, ali što je najvažnije za građane Crne Gore, da je u potpunosti antimafijaška. I sve je to definisano sporazumom koji smo potpisali nakon višemjesečnih pregovora. Podsjetit ću vas da su demokrate imale... Sami znate koliko se puta ti sporazumi gazili i bacali pod noge. Doći ćemo... Sporazum može biti mrtvo slovo na papiru. Ja vas pitam, da li ćete vi budno pratiti ono što se dešava i da li sa strane naši partneri, o kojima i sami često govorite, budno prate ono što radite? U tom smislu vas pitam, da li je dokaz da je ovo testna faza što je najavljena rekonstrukcija za kraje 2024. godine? Drugim riječima, to je poruka. Ajmo, momci, mislim na koaliciju za budućnost Crne Gore, da vidim kako ćete raditi, da vidimo kako ćete da se ponašate, a ako sve bude u redu, u skladu sa sporazumom, onda vam otvaramo vrata vlade. U tom smislu, da li je ovo testni period? Ili ste apsolutno ubijeđeni da sve od starta teče kao po lojtu? Apsolutno, ja svaki sporazum, pa i ovaj, doživljavam kao test povjerenja. I mi smo u sporazumu jasno zapisali sve ono što je potrebno. Vrlo cjelovito i vrlo obuhvatno. Da ne bi bilo bilo kakvih dilema. Mislim da je ovaj sporazum konačno jedan politički sporazum koji je objedinio Crnu Goru. Zašto to kažem? Zato što mi koji smo se potpisali, smo svojim potpisom garantovali da smo njemu privrženi i da ćemo ga poštovati, jer ljudi se drže i za riječ i za potpis, posebno u politici. A sve je na testu i sve je na bazi testa povjerenja, kao što sam rekao. A sa druge strane, oni koji ga nisu potpisali, jer su, jeli, parlamentarna opozicija, mislim da ne spore makar programski dio tog sporazuma ili ključne elemente programskog dijela, ali sigurno ne one spoljno-političke. Znači, konačno imamo sporazum koji nas je objedinio ili stavio tačku na spoljno-politička nadgornjavanja. Zašto je to bitno? To nismo imali
do sada. Imali smo brojne sporazume, ali nikada nismo imali sporazum koji su potpisali ovi konstituenti, uključujući sve ove konstituente. Mi neki jesmo i ranije potpisivali različite sporazume i poštovali ih. Ali u ovoj strukturi i ovoj konstelaciji snaga nismo imali ovakvu do sada sadržinu sporazuma, gdje je jasno iskazana puna privrženost evropskim integracijama, jačanju partnerstva u okviru NATO saveza, 100% usklađenosti spoljne politike sa spoljnom i bezbjednostnom politikom Evropske unije, saradnji prijateljskoj sa svim zemljama koje je priznala Crna Gora i u potpunosti poštovanju međunarodnih obaveza i ugovora. Naravno, i mnoga druga pitanja. Tako da ja vjerujem u ono što je data riječ i stavljeni potpis. Od toga uvijek polazim i u životu i u politici. Mislim da je ipak zrelo vrijeme da doživimo pozitivna politička iznenađenja u dijelu poštovanja sporazuma. Svakako, ako se sporazum poštuje, on je na snazi, on živi, donosi dobru budućnost i sigurnost i političku stabilnost. Ako se ne poštuje, to je moje pitanje. Ajde da vam postavim vrlo konkretno pitanje. Koje to mogu biti potencijalne testne situacije? Ovo jeste hipotetičko pitanje, ali je vrlo realno. Koaliciji za budućnost Crne Gore se na teret stavlja da promoviše anti-NATO vrijednosti, što gotovo bilo, antizapadne vrijednosti, da koketira sa Rusijom, da je obećavala da će čim dođe na vlast opozvati odluku o priznanju Kosova, iako se u sporazumu promoviše i zagovara regionalna saradnja. Vrlo konkretno, da vas pitam kao neko ko je zadužen za sektor bezbjednosti, ali i kao bivšeg predsjednika Skupštine. Iako je nastup gospodina Mandića sad obojen pomiriteljskim tonovima, ali mi već imamo iskustvo. To zna da bude red pomiriteljskih tonova, pa vraćanje na nacionalističku retoriku. Savjet za bezbjednost i odbranu, čiji je gospodin Mandić član, donosi odluke jednoglasno. Ako te odluke nisu donijete jednoglasno, onda parlament ne može uopšte donijeti odluku, jer odluku donosi na bazi konsenzusa u tom savjetu. Ukoliko sutra bude na tapetu slanje vojnika u misiju KFOR, a znamo kakav je stav bio te koalicije oko Kosova, pa se gospodin Mandić ne pojavi na toj sjednici i parlamentu bude onemogućeno da donese tu odluku, kakav će biti vaš stav? Da li bi to smatrali kršenjem sporazuma i da li bi to bila... Ali bi to bio kraj toj vlade? Apsolutno su sva ta pitanja razrađena ili u sporazumu ili u ekspozeu. I ako ste, a vjerujem da jeste detaljno pročitali ekspoze, između ostalog i u ekspozeu koji je prihvaćen, glasovima 46 poslanika u Skupštini, definisana su i sva pitanja iz oblasti odbrane. Između ostalog i negdje podrška slanju naših vojnika u mirovne misije i ispunjavanju drugih obaveza koje imamo na euroatlantskom i evropskom putu. Tako da ja očekujem puno poštovanje i sporazuma i ekspozea, jer smo ga zajedno i potpisali i usvojili i obavezali se, a jasno je šta su crvene linije, eventualna blokada rada savjeta, nemogućnost da donosi odluke, da poštuje sporazum i sve odluke koje proističu iz sporazuma ili ekspozea. Šta bi to podrazumijevalo? Ja želim od vas da čujem. Šta bi demokrati uradili u tom slučaju? Šta bi uradili vi konkretno kao drugi čovjek vlade? Ukoliko dođemo krajnje, hipotetički u takvu situaciju. Znate kako, ovo su ipak prvi dani rade i nove vlade i nove parlamentarne većine. Ako vam ja kažem da bi svakako crvena linija bila, ako bi neko krenuo da ne poštuje sporazum, da gazi ekspozea, da blokira rad najvećih organa u ovoj državi i onemogućava donošenje odluka koje su potrebne za naše kredibilno članstvo u NATO, za naše evropske, euroatlantske integracije, svakako bi to bilo kršenje sporazuma koje podrazumiva političke posljedice. Mi smo ipak prvih dana mandata nove i zakonodavne izvršne vlasti, imam najbolje namjere, imam najbolju vjeru, vjerujem ljudima, vjerujem u datu riječ i u potpis. I razumite da je potreba da šaljemo optimistične poruke, jer zaista vjerujem
I nadam se da će to i djela potvrditi. Ako bude potrebe u nekim hipotetičkim situacijama, objasnio sam vam šta je kršenje sporazuma. Nije bitno da li sam ja kao autor, ja sam samo ovdje ulozi novinara i u krajnjem slučaju đavoljeg advokata, pesimista ili optimista. Pesimisti su u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država. Oni kažu da su duboko zabrinuti, i to ponavljaju po ko zna koji put, što bi u vladu mogle ući snage koje promovišu, kako oni kažu, antizapadne i anti-NATO vrijednosti. Da li mislite, kako tumačite tu njihovu bojazan i da li mislite da taj stav omekšava? Kakav je utisak, recimo, premijera ako ste sa njim razgovarali nakon susreda sa ambasadorkom u Podgorici Judy Rising-Reinke? Pa, sa jedne strane, mislim, naravno, ja imam jedan fleksibilan pristup, možda drugačiji od dobrog dijela crnogorske javnosti. Ja negdje smatram da naši evropski, euroatlantski, regionalni partneri imaju pravo na svoj stav, na mišljenje, na preference, da donose odluke u zavisnosti od okolnosti s kim smatraju da treba u većem obimu, manjem obimu, bilo pojedinačno ili opšte sarađivati, ili djelimično sarađivati ili ne sarađivati, to je stvar izbora, kao što je stvar negdje izbora Crne Gore, saglasno Ustavu da u svom parlamentu donosi odluke o konstituisanju organa i najznačajnijih funkcija. Znam, ali Savjet za bezbjednost i odbranu, složit ćete se, jedno kolektivno tijelo. Slažem se, ja sam rekao. Čiji članovi imaju apsolutan i neograničen pristup podacima i moć članova tog tijela je ogromna. Gospodine Komić, zato smo, vi znate, demokrate su bile veoma konstruktivne u ovom procesu od koje je trajao 4,5 mjeseca. Dali smo iskrenu podršku od starta gospodinu Spajiću. Prvi ga podržali za mandatara. Imali samo jedan politički uslov od početka, da ne možemo da tvorimo vlast ili da presudno glasove za tu vlast daju poslanici sa izborne liste DPS-a. A sa druge strane, za sve druge varijante koje u konačnom nakon pregovora, jer je u tom dilu bio i najodgovorniji, bio je najosjetljiviji, njemu je bilo najteže, što god presječe u konačnom, mi ćemo biti sa njim, uz dodatak da je potreban sporazum, jasan sporazum, cjelovit sporazum u kojem se definišu sva ova pitanja. A on će biti na testu, i testu vremena i testu povjerenja. Ovih dana, jer ste me pitali, za to imamo intenzivnu i dinamičnu saradnju sa našim međunarodnim partnerima. Već prvog dana, odnosno 2 sata nakon izbora vlade, i moja malenkost i gospodin Spajić smo obavili sastanak sa predsjednicom Evropske komisije. Vidite da su intenzivni sastanci mandatara, i premijera, odnosno predsjednika vlade, gospodina Spajića, i moje malenkost i ovih dana sa našim najznačajnijim međunarodnim partnerima i njihovim predstavnicima u Crnoj Gori. Ja vidim sa svih strana jednu veliku želju, jer vjerujte, i domaća i međunarodna javnost i domaći i međunarodni akteri su se negdje uželjeli konkretne aktivnosti, političke stabilnosti, razvojnih projekata, zajedničkih projekata. Dugo je bilo ovo maglovito stanje nekog tehničkog perioda, tako da ja vidim jednu veoma korektnu i dobru i produktivnu atmosferu, želju sa svih strana da se krene, da se predlažu projekti, da se krene u realizaciju projekata, a svi prate, naravno, svi prate sporazum, svi prate odluke, svi prate i svi će pratiti realizaciju sporazuma i unutra i vani, i na osnovu toga će u budućnosti izvlačiti. Znači, svjesni ste da ćete biti pod budnim okom. Uvijek na ovim pozicijama, u ovom poslu, u jednoj Crnoj Gori, ovako složenih okolnosti sa raznih strana, uvijek ste pod budnim okom i mi smo spremni da budemo na testu. Iako, to moram da dodam, nema ništa od najava opozicije da će formalizovanje ovog aranžmana oko 44. vlade samo po sebi nositi ozbiljne posljedice, sankcije i tako dalje. I u krajnjem slučaju već dugo je obesmišljen i sam pojam međunarodna zajednica. Ona ne živi na jednoj adresi i to vidimo i u razlici u istupima sa pojedinih adresa. Kažem, Amerikanci su zabrinuti, Velika Britanija čestita i želi uspjeh i sreću 44. vladi, a predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen kaže svaka država ima pravo da bira svoju vlast. Pa, upravo moj pristup, rekao sam, fleksibilan u odnosu na ovu tematiku je sličan predsjednici Evropske komisije, eto, koincidencije, jer ja sam saopštio više puta da zaista smatram da svako ima pravo
da iznese stav, mišljenje, preference, obrazac nekog djelovanja ili formata, sastava koji će njega determinisati da li će imati najveći stepen saradnje, manji stepen, veći stepen saradnje sa pojedincem, sa strukturom, sa institucijom, sve je to pravo. Kao što je pravo i Crne Gore, naravno, da donosi odluke i da nosi odgovornost za odluke koje je donijela uz potrebu. Jer ja sam jedan od onih koji, znate, se zalagao svih ovih godina i veoma se zalažem da imamo najbližu, najtješnju i najbolju moguću saradnju sa našim, naravno, euroatlantskim partnerima, jer smo zajedno u NATO-u, bit ćemo, vjerujem, i sa svim drugim našim partnerima uskoro u Evropskoj uniji i tu nema dileme. Ja mislim da će rezultati biti mjerilo zaključnih stavova ili stavova u budućnosti i da će ono što pokaže ova vlada i ova vlast i u dilu poštovanja ovog sporazuma i konkretnih rezultata na ključnim poljima koji se tiču ubrzanja evropskih integracija, deblokade pravosuđa, jačanja kredibilnog članstva u NATO-u, jačanja svega onoga što je kohezija unutar crnogorskog društva, determinisati u konačnom stavove naših međunarodnih partnera. Mislim da sa izborom vlade, negdje i sa ovim trenutkom, početkom, 1. novembrom, svi to i vide kao konačno jednu šansu, jer je dugo bilo vrijeme stagnacije, vrijeme političke negdje obstrukcije, nestabilnosti, kao jednu šansu da se usmjerimo i razvojnim politikama i razvojnim projektima. U redu, vaše je pravo da pravite tim, to ste sami rekli, pravo je tih partnera o kojima govorite i sa kojima ste u nekom ugovornom odnosu da zavisno od toga da li se pridržavate pravila igre ili ne, odluče da li će i dalje igrati sa vama i vidim da ste svjesni da prolazite jednu testnu fazu koja je u krajnjem slučaju i nagoviještena u sporazumu tom mogućnošću rekonstrukcije. Predsjednica Evropske komisije, evo kada pominjemo, a to jeste naš primarni cilj i kurs nam je okrenut ka tamo, kaže da postiče Crnu Goru da pređe posljednju milju. Među ključnim barijerama je i dalje udaranje temelja, udaranje institucionalnih temelja, izbor čelnika u pravosuđu, sudija Ustavnog suda, na primjer VDT-a, predsjednike Vrhovnog suda. Za ovu vladu je na kraju glasalo 46 poslanika. Nisu glasale dvije poslanice PES-a i uzdržan je bio poslanik Ujedinjene. Imate li vi tropetinsku podršku za izbor vrhovnog državnog tužioca? Računate li na 49 glasova neophodnih za izbor predsjednika Vrhovnog suda, sudija sudskog savjeta, VDT-a? Prvo, ono što je veoma značajno što ste istakli, jeste da je ova vlada dobila najveću podršku u parlamentu u novijoj političkoj istoriji. A to je podršku 46 poslanika. Da smo čak prilikom izbora... Tri glasa manje nego što je dobio predsjednik Skupštine. Da smo čak prilikom izbora rukovodstva Skupštine imali i dodatno pozitivniju situaciju. Tri glasa više za predsjednika Skupštine, 49, a 53 glasa za potpredsjednika Skupštine gospodina Pejovića i 54 glasa za potpredsjednicu Skupštine gospođu Popović. Mislim da čak ima jedan dio političkih struktura koji nisu učestvovali u glasanju, a koji vjerujem da će u odnosu na ova pitanja, koja su važna i sudbonosna za naše evropske integracije, jer bez deblokade pravosuđa nema završnih mjerila po novoj metodologiji u 23. četvorci, a bez zatvaranja tih pitanja nema zatvaranja drugih poglavlja. Mi imamo u ovom trenutku, vjerujte, spremnih blizu desetak, siguran sam, poglavlja koje bi mogli da zatvorimo samo ako riješimo ovo ključno i najveće pitanje. Kad kažete računate na, mora vas tu zaustaviti, računate i na neke strukture koje su danas u opoziciji. Mislite li na URU i kakav odnos URE očekujete u tom procesu? Mislite li će URA biti konstruktivan partner ili da bi eventualno, ja ne želim ni da slutim, ni da nagovještavam, presudan mogao biti animozitet prema PES-u, uzajamni? Ja mislim da je državni interes na prvom mjestu, da
uloge u političkom životu, bilo u vlasti ili opoziciji, se mijenjaju. Ali da je ono što je potreba ubrzanja naših europskih integracija, deblokade pravosuđa, koje se nalazi, kada je u pitanju sudski savjet, u VD stanju već 10 godina skoro, kada je u pitanju VDT 5 godina skoro, i kada je u pitanju nefunkcionalnom potpunosti Ustavni sud od samog početka, čini mi se, 2021. godine. To je najveći državni interes. Ja sam, hoću da vjerujem, a posebno kada su u pitanju moje uvažene kolege iz građanskog pokreta URA, da je ipak interes ubrzanja evropskih integracija, jer vidite, u politici se vrlo brzo uloge mijenjaju, mislim, gdje god bili u nekoj godini, u nekom vremenskom periodu vlasti ili opozicije, evo, svi smo u nekom periodu tamo ili ovamo, da treba pogledamo što je državni interes i da damo doprinos. Ali vraćam se na matematiku. Znači, vi ste imali 46, pa imate 3 poslanika iz kluba posebnih poslanika ili nezavisnih poslanika. Računate li na njihov glas? Koji čini mi se da će, ja očekujem jedan vrlo, veoma konstruktivan odnos do troje poslanika i svega onoga što sam tog dana vidio i malo i neformalno porazgovarao, ako generalno nisam ulazio u sve pojedinosti, očekujem. Kažem, logično, dobro. Čak pokazatelj oko samih poslanica glasanja za potpredsjednike Skupštine pokazuje da je i tada i Bošnjačka stranka prisustvovala glasanju i dala podršku izboru potpredsjednika Skupštine. URA nije bila prisutna prilikom ni jednog od ovih... Meni iskreno da vam kažem, nije jasno ni zašto dvije poslanice nisu glasale za izbor premijera, budući da je pobjedio koncept za koji su se one zalagale. To ostaje jedna nedoumica. Biće prilike da to provjerimo. Biće prilike svakako i to je pitanje za njih. Ali ono što ja očekujem, evo da kažem vam neka očekivanja, možda i uvjerenja sa veoma značajnim stepenom vjerojatnoće. Ja sam uvjeren da ćemo tokom mjeseca novembra riješiti pitanje funkcionalnosti Ustavnog suda i izabrati 7. sudiju Ustavnog suda. Imam jedan visok stepen očekivanja da ćemo to pitanje riješiti moguće i vrlo vjerojatno čak u toku novembra mjeseca. Dobro je u konačnom da do kraja decembra, makar jedno od ova tri ključna pitanja, to je Ustavni sud, Sudski savjet i VDT riješimo. Ne bih se iznenadio da možda bude i još pozitivniji ishod i da ne bude riješeno samo jedno pitanje, već da možda budu riješena i dva ajde, od ova tri pitanja. Interesuje me da li ste razgovarali na tu temu i koja je nekako vaša preferenca. Kad govorimo o Vrhovnom državnom tužilcu, Maja Jovanović je predlog tužilačkog savjeta 9 glasova za 1 glas protiv. Na glasanje ide prvo ona i tu se traže 2/3. Ako nema 2/3, na glasanje sa 3/5 idu 3 kandidata. Maja Jovanović, Milorad Marković i Suzana Muguš. Da li se već o tome razgovaralo u susret sklapanju aranžmana i koje je vaša partijska, lična preferenca? Nismo o tome razgovarali ni na nivou koalicije ili nove većine. Zašto? Niti na... Kad je to jedna od ključnih stvari. ...nivou političke partije. Svakako ostale su još određene faze da se prođu u tom postupku. Čini mi se da kandidati koje pominjete nisu saslušani pred nadležnim radnim tijelima Skupštine Crne Gore. Ostalo još nekoliko faze, ali vam govorim. Tako da, susret tom trenutku, svakako ćemo unutar partije poslaničkog kluba kome pripada da odluči da glasa o tom pitanju i u okviru, naravno, koalicije razgovarati o tom pitanju. Ono što ja sada vidim izvjesnim jeste da možemo u toku novembra mjeseca da riješimo pitanje 7. sudije Ustavnog suda. Demokrate će dati doprinos kao i u prvom krugu glasanja i vjerujemo u drugom krugu glasanja da ćemo riješiti to pitanje i poslati jednu veoma snažnu pozitivnu poruku. Ne bih želio... Šta ćemo sa odlukom, spornom odlukom Ustavnog suda oko ukidanja člana 17 zakona o PIO koji je naišao na more reakcija. Presudan glas je dala sutkinja Dragana Đuranović, kojoj bi funkcija da nije ukinuta je član prestala 18. decembra. O tome nije bila obavještena Skupština, o tome
i su bile obaviještene njene kolege i ona se našla u potencijalnom konfliktu interesa. Da li je po vašoj ocjeni ova odluka Ustavnog suda zasnovana tome što je objektivno utvrđena neka diskriminacija, što iz kredibilnih organizacija spore, ili je motiv ovo u ličnoj ravni i u ličnom interesu? Pa što da vam kažem? S jedne strane se trudim, znate uvijek da ajde, poštujemo sve ono što je autonomija, nezavisnost, pravo na donošenje odluka, presude posebno najvećih sudskih instanci. Ja sam zaista neko ko vodi računa o tome, ali sa druge strane, evo, trudiću se da bude negdje u granicama dozvoljeno, pa da vam odgovorim na ovaj način. A što očekujete od mene kao ekonomiste kad vidimo čuđenje, nerazumijevanje, veliko negodovanje sa onim što je odlučio Ustavni sud od uglednih pravnika u Crnoj Gori, i to ne jednog, već velikog broja njih, koji čini mi se da su veoma respektabilni u svojim rezultatima i biografijama, a koji su se oglasili ovih dana. Evo, kad gledamo iz laičkog ugla, ako smo imali mogućnost da žene, znači imaju mogućnost, ne obavezu, nego mogućnost, pravo izbora, ako žele da idu 2 godine ranije u penziju, odnosno da mogu sa 64 godine da se penzionišu, i ako to neko ne ocijeni kao pozitivnu diskriminaciju, što je za mene, koji nisam iz pravne struke, potpuno jasno jeste, nego kao negativnu, tako da je nazovem, diskriminaciju, onda je jasno zašto je ovakva reakcija značajnog dijela pravne struke u Crnoj Gori. I šta ćete da uradite i šta možete da uradite? Da ne kažem o tome šta je to izazvalo u samom sistemu. Šta je dovelo nakon objavljivanja odluke. Sada nemamo onaj element koji ima značajan od 15 godina radnog staža, već 40 godina radnog staža i broj godina. Znači, ogromne turbulencije, jednu to izazvalo zaista na neki način i da kažem, dovelo do toga da građani osjećaju veliku pravnu nesigurnost. To sve znamo. Šta ćete da uradite konkretno tim povodom? Reći ću vam. Jer ste postavili više pitanja, pa se pokušavamo svrnuti. Nemam dileme i da sam bio na mjestu tih sudija Ustavnog suda i da sam kojim slučajem odlučivao o nečemu, a lično je vezano za moju sudbinu ili za moje penzionisanje potencijalno za mjesec dana ili par mjeseci, sigurno bih tražio izuzeće. Jer ako gdje postoji potreba za izuzeće, postoji u takvim slučajevima. Što se tiče svakako u skladu sa odlukom Ustavnog suda, očekuje se ili od vlade da obavi komunikaciju prvo sa socijalnim partnerima i mislim da se ona intenzivira i da će se ona desiti u ovim danima i da nakon toga promptno reaguje. Čućemo resornu ministarku, ipak počeli smo juče da radimo, sigurno se ona sada upoznaje, obavlja razgovore sa socijalnim partnerima. Moraće brzo da, naravno, i da se upozna i da se brzo napravi analiza stanja i konkretna mjera, ali svakako, što se mene tiče, za to ću se zalagati u okviru vlade, da se ispravi ova nepravda, jer ovo je, po meni, ogromna pravna nesigurnost, jedna svojevrsna društveno-pravna bomba u temeljima našeg sistema. Moramo da zaštitimo građane, moramo da vratimo osjećaj pravne sigurnosti i moramo da ispravimo ovu nepravdu i vjerujem da ćemo na tom fonu, da će se stvoriti pretpostavke da ubrzo i na bazi svega onoga o čemu smo govorili u Skupštini Crne Gore imamo mogućnost da usvojimo izmjene zakona koje će negdje vratiti spokoj građanima Crne Gore koje posebno tangira ova problematika. Očekujete da ćete to uraditi možda i prije nove godine? Pa ja očekujem i mislim da bi to bilo poželjno. Ne želim bilo kome, posebno imajući u vidu da negdje nisam nadležan za taj resor, da na ovaj način postavljam rokove, želje, očekivanje. Trudit ću se da to bude tako, ali siguran sam kolegnica Naida Nišić, zaista i stručnjak iz spomenute oblasti. Vjerujem da je veoma odgovorno pristupila toj problematici i da ćemo vrlo brzo imati konkretne rezultate. Vi ste, a ja tako kažem, naslednik premijera dojučerašnjeg Dritana Abazovića kao koordinator svih službi bezbjednosti, na to mislim. Kako vi vidite učinke Abazovića i njegove vlade? Budući
da to jeste kuriozitet, jeli? Da ste sa njim bili u predizbornoj koaliciji, a sada ste u vladi premijera Milojka Spajića sa PES-om koji URU optužuje da je zloupotrebljavala institucije i da se kitila tuđim rezultatima. Koju bi vi ocjenu dali kad govorimo o ovom sektoru i generalno i Abazoviću i njegovoj vladi, budući da ste se odlučili na predizborni nastup sa njim? Ste bili zajedno u promo spotovi? Naravno, ništa sporno. Ja sam o tome govorio onaj večer na pitanje kolega poslanika iz DPS-a vrlo detaljno na ta pitanja. Ja uvijek tražim ono što je dobro i u ljudima i u političkim partnerima i u samim rezultatima. Mislim da je mnogo toga dobrog urađeno, mnogo toga što je za negdje poštovanje. Od mene nećete čuti, znam da je bilo nekih vremena i bilo je nekih stvari s kojima se nismo saglašavali. Bilo je nekad i teških političkih riječi. Bilo između vas i URE, a ne između PES-a i URE. Jeste, ja kažem, u odnosu na ovaj odnos, ali prosto uvijek ću imati jedan odnos i poštovanja i uvažavanja prema našim saborcima, kolegama sa kojima smo zajedno došli do promjena 30. augusta, jer bez bilo koga od nas ne je bilo tih promjena, kolegama koje su zajedno sa nama sprovele mnoge bolne procese u reformama i tužilaštva i mnogih drugih segmenata, ispostavili značajne rezultate, tako da ću zbog toga uvijek različito komentarisati u odnosu na neka pređašnja vremena i teška nasljeđa između ostalog i u bezbjednosnom sektoru. Ima stvari i ćemo pokazati konkretnim potezima i rezultatima. Mislim na vrlo, da budem precizan, mislim na vrlo konkretne optužbe. Znate, iz PES-a kažu da je URA zloupotrebljavala institucije sa namjerom da bukvalno liši slobode današnjeg premijera. Iz URE, govorim o gospodinu Abazoviću, optužuje premijera, negdje indirektno i vas, da je ovo vlada koja namjerava da uzme 1 milijardu eura zaduženja, da gospodin Spajić uzme negdje kajmak, odnosno FI, u Beogradu ili na nekoj drugoj adresi i da se preseli na treću adresu. Kako sad vi opstajete u tom klinču i tom moru optužbi, budući da ste, kažem, bili u predizbornoj trci sa URO-om, a sada ste u vladi premijera Milojka Spajića? Gospodine Komnenić, vi ste imali uživo prenosu pred crnogorskim građanima prilikom rasprave o novoj vladi, priliku da ukrste argumente. Čuli smo i mandatara, tadašnjeg, sadašnjeg premijera, čuli smo i bivšeg premijera, čuli smo i bivšeg ministra, čuli smo i sadašnjeg ministra pravde. Građani su čuli, građani u javnoj sferi će suditi, izvlačiti zaključke, a institucije sistema će raditi svoj posao. To je ono što vas pitam, pošto je više dosta toga da građani sude i da sudi javnost. I to je jedna strašno ružna navika svih struktura u Crnoj Gori. Je li vrijeme da mi imamo institucionalni odgovor na neke dileme? Ajde, prvo mislim na aferu Dokvon koja je obilježila predizbornu kampanju. Mi smo čak u to vrijeme govorili, dok ne dobijemo odgovor ko je ovdje kriv, je li URA zloupotrebljavala institucije ili je premijer bio stvarno kadar da učini sve ovo i da je sarađivao sa nekakvim odbjeglim kraljem kriptovaluta, mi do dan danas nemamo odgovor na to pitanje. Šta ćete u tom smislu da mijenjate, šta u tom smislu možete da promijenite? Hoćemo mi i dalje da imamo more političkih optužbi i neodgovorenih pitanja koje služe od dana do dana, od sjednice do sjednice, ili ćemo konačno podvučemo crtu pa da vidimo šta se ovdje radi? Apsolutno podržavam. Potpisujem ovo što ste izgovorili. To je obrazac mog funkcionisanja i funkcionisanja demokratske Crne Gore. Zato nam trebaju jake institucije. Zato treba da izgradimo nezavisne i profesionalne institucije. Jer bez jakih institucija i naravno jakih ekonomsko osnaženih građana nema te sigurne budućnosti Crne Gore. Zato ja kažem, prošla su vremena kih političkih bogova, vođa, sudija iznad sudova. Imamo institucije sistema. Imamo obavezu da svako uzme zakon, Ustav, vidi šta su mu nadležnosti, radi svoj posao,
ne radi posao drugoga ili ne pokušava ga raditi ili zloupotrebljavati i poštuje ono što je sud institucija sistema. Od mene nikada nećete imati drugačiji pristup. Ja poštujem svakog, poštujem svaku instituciju, znam šta su nadležnosti i nikad neću preći granicu onoga što je dozvoljeno. Tako da, rekao sam, u odnosu na javnost, percepciju javnosti, uvijek će zauzimati neke stavove, za to postoji javna arena. Vidjeli smo one večeri, bilo je zanimljivo, evo i građanima sigurno slušati sa jedne i sa druge strane. Meni je žao uopšte što je došlo do toga, jer mi smo imali, moje intencije i želje je bila, sjećate se, da dođe čak do formiranja velike koalicije političkog centra, pa da ako do toga već nije došlo, imamo dobre odnose i oni su bili veoma korektni u odnosu tih političkih subjekata, sve do tih 5-6 dana prizbora. Žao mi je što se to tada desilo, to je politički štetilo i siguran sam i u matematici i jednima i drugima, ali prosto... Ali nama najmanje trebaju te koalicije ako iko od aktera tih potencijalnih koalicija nosi onoliko prljavog veša kako mu to sasipaju politički protivnici u nekoj političkoj areni. Ne u nekoj političkoj areni, nego u parlamentu. To je javni obračun odlazećeg i dolazećeg premijera. Šta je vama u kontekstu zrelosti institucija? Šta je vama generalno o stanju u bezbjednostnom sektoru koji preuzimate? Vi ste sad koordinator svih službi bezbjednosti. Kazao slučaj tunel. Dakle, još ne znamo šta je motiv, još znamo neke izvršioce, ali ne znamo ko su nalogodavci. Šta nam ta situacija, činjenica je da je 30 metara duga konstrukcija prokopana do depoa Višeg suda ispod nogu štićenih ličnosti. Šta nam je kazala o stanju u bezbjednostnom sektoru, o našoj obaveštajnoj i kontraobaveštajnoj zaštiti? Pa definitivno poslala jednu lošu poruku. Vrlo lošu poruku i za državu i za naše institucije. I vjerovatno je bila konačan proizvod svega onoga što smo gledali u prethodnim godinama u dilu kompromitacije institucija, sluganskog odnosa brojnih dijelova institucija, sistema koji su bili srasli sa mafijaškim strukturama i svega onoga što je opravdani strah kod građana. Jer od države niko ne smije biti jači i niko ne može biti jači, osim ako država želi suprotno. U prethodnim godinama i decenijama imali smo potrebu i želju države, zato što vidite da su na mnogim čelnim pozicijama u različitim granama vlasti i po visini i širini i dubini oni koji su trebali da štite državu, da sa ponosom nose značku, da brane interese države, bili sluge i kuriri i saradnici mafijaških struktura. Takav sistem vi preuzimate. Prošlo je 3 godine od 30. augusta. Da više ne govorimo isključivo o DPS-u. Vi preuzimate sistem kojim je, kažem, kao koordinator rukovodio vaš kolega iz kampanje Tritan Abazović. U kakvom stanju preuzimate taj sistem? To mi odgovorite konkretno. I šta mislite konkretno učincima gospodina Abazovića u toj oblasti? Već sam rekao, odgovorit ću vam, samo mi dozvolite. Izvolite, naravno. Kompleksna tema i tako dalje. Mi smo tek negdje krenuli da radimo, ozbiljni smo ljudi. Ali analizirate već duže vremena. Apsolutno, dozvolite. Izvolite. Ozbiljni smo ljudi, pristupamo ozbiljno poslu, znamo kompleksnost bezbjednosnog sektora, nije nam manjkalo ni odlučnosti, ni hrabrosti svih ovih godina da se pokažemo kao odlučni vrli borci protiv organizovanog kriminala i korupcije. Znamo osjetljivosti ovih pozicija i materije o kojoj govorimo, tako da ćete od mene uvijek dobiti, čini mi se, jednu studioznost, profesionalizam i odgovornost, jer što manje priče, a što više rade i konkretnih rezultata je uvijek bio moj obrazac postupanja. Što se tiče prethodnog perioda, rekao sam vam, cijenim određene stvari, istakao sam im. Sa nekima se nisam slagao. Kojima? Šta mislite? S kojim stvarima se niste rezultat slagao? Sad ću vam reći. Šta neće biti dio neke vaše buduće? Evo da plastično objasnimo građanima, onda mogu i konkretizovati. Iako su tek prvi dani, iako kao ozbiljni ljudi smo pristupili analizi stanja, zato smo na prvoj sjednici vlade zadužili zaključkom sve ministre da nam u roku od 10 dana
vladi, dostave analizu stanja na 31.10. i predlog mjera. U roku od 15 dana ključne prioritete po njima koji će biti osnov za izradu programa vlade za narednu godinu i program pristupanja EU i još mnogi drugi zaključci koji su u funkciji analize stanja. Prvo morate ozbiljno izanalizirati da bi mogli da krenete u sve ono što je reformski put. Ali mogu vam reći negdje ovako i generalno i politički i plastičnim primjerima, da bi građani dobro... Ono što znate i nakon odokativne metode. Odokativne. Nasljeđe je teško, složeno i kompleksno. I ne bi ga ja vezao sad za jednu vladu ili jednu godinu. Napravit ću i tu razliku. I već sam je napravio u ovom uvodnom dijelu. Jer ne zaboravimo, nije lako bilo ljudima nakon 30. avgusta. Ja želim uvijek da budem korektan i pošten. Kao što ni na vama neće lako biti. Kao ni našim prethodnicima nakon 30. avgusta. Da, bez obzira što nose političku odgovornost, nose svu odgovornost za sva postupanja u jednom sistemu gdje imamo nasljeđe takvo 30 godina, gdje pomoću Europola i SDT-a saznajemo da je najveći dio ključnih ljudi i brojnih ljudi u sistemu direktno radio za mafiju. Ono što nikad više nećemo dozvoliti, gospodine Komneću, u bezbednosnom sektoru, da imamo na čelnim pozicijama i na ključnim pozicijama u bezbednosnom sektoru ljude koji rade za mafiju. Nikad više nećemo dozvoliti da na mjestu, na primjer, pomoćnika direktora uprave policije imate izvjesnog Zorana Lazovića koji nam kaže početkom 21. godine da Belivuk i Miljković nisu opasnost po Crnu Goru, da oni mnogo vole Crnu Goru i da im se ukida zabrana ulaska, a saznajemo nakon toga u optužnici SDT-a da su 3 mjeseca prije te njegove konferencije za štampu klali po Crnoj Gori. Nikad više u bezbednosnom sektoru nećemo imati neke druge pojedince. Evo, na primjer, njegov sin je bio zadužen jedno vrijeme u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, zamislite, jedno vrijeme u sektoru za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Drugi visoki zvaničnik Milović, čini se da je bio zadužen, inspektor za borbu protiv droge na Primorju. A šta smo saznali, šta saznajemo svakog dana iz dokaza SDT-a i optužnica tužilaštva? Da su špijali mafiji, da su radili za mafiju, da su švercovali ogromne količine kokaina i cigareta, da su čak učestvovali u likvidacijama, ubistvima, slavljenju ubistava po Crnoj Gori, pa samo ono o čemu smo svjedočili što se na Grahovu dešavalo, način šta se radi, kako se slavi, uz kakav repertoar ubistvo nekog čovjeka kome god on pripadao, jer ja sam za to da mi politički i pravno sahranimo i kavački, i škaljarski, i sve druge. Ajde da vam direktno, da vam direktno naslonim jedno pitanje. Kažete nikada više. Dozvolite mi samo sam pitanje. U dokumentima Europola se pominje da je bivši direktor uprave policije Zoran Brđanin bio u prijateljskim odnosima sa Ljubom Bigovićem. Odbjeglim Ljubom Bigovićem koji je bio jedan od organizatora te svečanosti na Grahovu koju opisujete. Odlukom suda je tvrđeno da je taj čovjek nezakonito udaljen sa radnog mjesta. E sad, na vama je odluka. U međuvremenu imamo Nikolu Terzića koji je VD. Niko nije sjeo u njegovu fotelju. Da li vi sad po automatizmu vraćate gospodina Brđanina na to mjesto? I šta mislite o tom čovjeku? Je li on čist pojedinac ili je neko sa sumnjivom biografijom kome ćete zatvoriti vrata? Gospodine Komnoviću, ja licitirati ovdje sa imenima neću. Niko unaprijed niti je razriješen, niti je bilo gdje postavljen. Što se tiče konkretnog pitanja, ja nisam pravnik, ali koliko imam informacije i koliko sam pratio medijskim izvještajima, sada je tu drugi sudski proces u slučaju gospodina Brđanina. On valjda traje, vidjet ćemo njegov epilog. Nakon tog epiloga pravnici u ministarstvu, upravi policije, vladi će dati svoj stav, svoju analizu, mi ćemo je sagledati i donosit ćemo odluke. Tako da zaista ne mogu ulaziti u te detalje. Šta mislite o Nikoli Terziću? Možete to da ne kažete? Čovjek u kome ovih dana ističe taj VD status. Kako sa nivoa partije, kako vi lično kao koordinator svih službi bezbjednosti ocjenjujete njegove učinke? Ja čovjeka lično ne poznam, nikad nisam obavio razgovor sa njim.
kako bi tek bilo sada da komentarišem njega, jer nisam imao priliku čak ni da ga upoznam. Tako da, rekao sam vam, cijenit ćemo rezultate, analizirat ćemo rezultate. Vidio sam iz onoga što je dosadašnje djelovanje u javnosti, se radi čini se o čovjeku koji je negdje od ranije u upravi policije, negdje i profesionalno sazrijevao i odrastao u upravi policije. I vjerujem da neko ko je profesionalac upravi policije neće imati bilo kakav problem, da će biti veoma konstruktivan ako bude odluka vlade da na bilo koji način kadrovski interveniše u dilu promjena. Možete mi samo na jedno pitanje kratko odgovoriti, budući da sam obvezan da emitujem blok reklama. Poslije pauze ću vam naravno dati priliku da budete opširni. Procedura je takva. Javni konkurs, a onda ministar unutrašnjih poslova predlaže vladi kandidata koji mu se čini najboljim i vlada donosi odluku o tome ko je direktor uprave policije. Ta pozicija je pod vama, mislim na demokrate, to mjesto popunjava gospodin Šaranović. Dakle, da li ćete vi što prije inicirati javni konkurs i kada namjeravate to da uradite? To će biti sve stvar dogovora. Prvo ćemo se naravno dogovarati na nivou najodgovornijih ljudi u bezbednosnom sektoru, dogovarati sa predsjednikom vlade u konačnom, ili dogovarat ćemo se s članovima vlade, jer procedura je takva kakvu ste vi opisali. Ministar unutrašnjih poslova utvrđuje predlog kandidata, vlada bira. Šta će biti vaš predlog kao koordinatora svih službi bezbjednosti? Da se što prije uđe u tu proceduru i da se što prije traži pogodno rešenje? Svakako, znate kako, uvijek je nešto što je izlazak iz VD stanja put ka stabilizaciji. Ako želimo stabilizaciju, ako želimo sigurnost i neko ko preuzima odgovornost na to mjesto i svih nas koji očekujemo rezultate i cjelokupne javnosti, onda čini mi se da se mora ići ka jednom cjelovitom rešenju. Zato vam kažem da bi bili pomalo neodgovorno da sad ja komentarišem. Da li citirate se imenima? Da komentarišem nekog pojedinca koji je trenutno ili par mjeseci je u VD stanju i da mjerim određene rezultate. Mogu samo reći ono što sam rekao, da vjerujem da kao neko ko je profesionalac, ko je dugo u sistemu, će biti veoma konstruktivan pri svakoj odluci koju bude željela da donese vlada i dominantno da predlože ljudi negdje iz bezbednosnog sektora. Tako da ja razumijem ovo ne kao bilo kakvu privatizaciju bilo koga ili potrebu bilo kog čovjeka koji god on poziciju pokrivao u ovoj strukturi vlade, već kao potrebu da sjedemo, razgovaramo, dogovaramo se, uvažimo procedure. Zna se ko predlaže kandidata, zna se ko donosi odluku. Ta odluka podliježe i mišljenju ili Skupštine Crne Gore. Ja želim zaista jedan partnerski odnos. Da ne uđemo u onu zonu 2020. i 2021. godine kada se negdje trčalo ili sa vremenom ili u nedostatku političke stabilnosti i dobrih odnosa unutar većine sa rješenjima, sa ad hoc odlukama, sa nedefinisanjem statusima. To ne donosi dobro nikom, ni strukturama, ni vladi, ni tim pojedincima. Ja sam da ako treba se uloži vremena, dobro izanalizira, razmisli, predloži, ide uvijek ka stabilnim rješenjima, ka mandatnim periodima, da bi zaista imali jednu i ozbiljnost, i odgovornost, i sigurnost, jer su brojni izazovi. U redu, to sam htio da čujem i vidim, nemam prostora za dodatna pitanja i pritisak tekste na početku mandata. Sada je vrijeme za jedan blok reklama, onda se vraćamo razgovoru. Ponovo smo u studiju, gledate razgovor sa Aleksom Bečićem, drugim čovjekom novo izabrane vlade. Bitno je za nastavak našeg razgovora, koordinatorom svih službi bezbjednosti. Bilo je dosta primjedbi na račun premijera Dritanja Abazovića, na račun drugih ljudi iz bezbjednostnog sektora. To smo mogli čuti tokom skupštinskog zasjedanja, da su nakon svake tužilačke akcije pravili presove, čak su od strane ministra pravde optuženi da su se kitili tuđim rezultatima. U redu. Bilo je propagande. Ali da li zamjerate kolegama iz PES-a, ljudima koji će jutra i već obavljaju odgovorne funkcije u sistemu, to što uzimaju, ali baš
što URI spočitavaju da nije uradila ama baš ništa. I premijeru Dritanu Abazoviću koji im kaže, polako ljudi, da nije bilo političke volje, da nije bilo izmjene zakona, ne bi bilo ni oslobođenih karika tužilaštva. Gdje ste tu u toj priči? Pa ja sam istakao i ranije, da sam ja neko ko cijeni sve ono, istakao sam što je dobro urađeno, mnogo toga smo dobro uradili, da dođe od 30. augusta, nakon 30. augusta, sjetite se, i kroz izmjene zakona o tužilaštvu koje smo usvojili, pa moju odluku na koju sam veoma ponosan i dan danas, gdje sam 5. augusta odlučio iznenada, jer je bilo potpuno pravno utemeljeno, da penzionišem stari tužilački savjet, otvorim prostor za izbor novog tužilačkog savjeta. To je sve otvorilo prostor za reforme i mnoge druge elemente koje sam pozdravio i istakao korektno. Da uz onako teško nasljeđe, pominjao sam je li neka imena na bazi optužnica SDT-a, policijskih funkcionera i podatak Europola, nije bilo lako i nije ni dalje lako u dijelu političke odgovornosti i rukovođenja ovim procesom. E sada šta ne smijemo dozvoliti da se ponavlja? I gdje trebamo ispravljati sistem, jer očito je bio veoma truo i ostao u jednom dijelu i nakon 30. augusta, da ne smijemo dozvoliti da sistem ne smije postavljen biti na način da nam, na primjer, jedan od najtraženijih bjegunaca, šef jedne od najvećih kriminalnih grupa u Europi, Radoje Zvicer, nesmetano napusti Crnu Goru i pobjegne iz Crne Gore, ili da neke, na primjer, cigarete krenu iz mjesta skladištenja ka mjestu uništenja, da postoji uopšte dilema, kamo li nešto više od strane tužilaštva, da li su one završile u potpunosti tamo gdje je trebalo dijelu uništenje ili nisu, ili da nam se desi... Sad govorite ono, o slučaju Rade Milošević? Govorimo o svim slučajima koje su vezani za sumnju u to da li su cigarete neke iz skladišta završili do mjesta gdje su trebali u cijelosti i u potpunosti biti uništene, jer bilo je tu, ima i tu, jeli, postupanje nadležnih državnih organa. I da nam se ne može desiti, tu ste potpuno u pravu, jer niste govorili o tom pitanju, ovo što se desilo slučajem tunela, jer tu jeste odgovornost u velikom dijelu bezbednosnog sektora, zato što se zna ko obavlja kontraobavještajnu zaštitu državnih institucija, zna se šta je uloga i određenih drugih institucija koji imaju i svoje službenike u svim zgradama koje su u blizini tog lokaliteta. Sad u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Kolika je odgovornost Agencije za nacionalnu bezbjednost za ono što nam se desilo? Šta mislite o stanju u tom sektoru i šta planirate da radite? Samo par minuta da se malo upravo policije na Agenciju za nacionalnu bezbjednost i zaokružim pitanje gdje smo se dotakli ove afere vezano za tunel, jer svakako vidim naravno odgovornost. Ne sporim i to sam čuo, a bilo je onako prisutno u analizama o toj tematici kada je bila posebno aktuelna, da je i način obezbeđenja samog depoa što se tiče suda bio po meni veoma diskutabilan. Jer ako negdje nije dozvoljena kamera, valjda nije zabranjeno da službenik, neki ako treba tako važne prostorije gdje se čuvaju dokazi o najvećim, najznačajnijim postupcima u ovoj zemlji, čuva 24 sata fizički, a posebno su mu i bile interesantne i diskutabilne neke izjave gdje smo u startu imali poruku da ništa nije gotovo nestalo od dokaza, a onda ipak jeste jedan značajan dio, pa da tunel vjerovatno nije služio za krađu dokaza, već za bijeg oni koji su dovedeni na saslušanja. Kasnije smo negdje saznali da čak gabariti tog tunela su bili takvi da jedan značajan broj ljudi, pitanje je bili mogao funkcionisati i proći kroz taj tunel. Tako da sve to je sa raznih strana negdje ukazalo na različite vrste stepena odgovornosti, ali nadležni će dati odgovor. I sada idem na ovaj dio, tiče se uprave policije i AMB-a i onoga što sam mogao da detektujem u ovom kratkom roku i primijetim. Što se tiče uprave policije, vidim jedan veliki problem u kadrovskoj neekipiranosti, nepopunjenosti. Koliko vidim po informacijama, blizu 2000 službenika je neraspoređeno. Imamo disbalans između onoga što su odlasci u penziju i onoga što je proizvod obrazovnog sistema ili pitomci sa policijske akademije. Čak i tu vidite problem da valjda dvije posljednje generacije, koliko sam imao prilike da vidim, imaju problem da i formalno zasnuju radni odnos, a svakako to nije neki veliki broj ljudi imajući u vidu odlive koje imamo. Da vidimo da li smo uopšte imali kadrovski plan za 2023. Samo jedno malo pitanje naslanja se na ovo o čemu govorite. Bivši ministar unutrašnjih poslova otvoreno govorio da su bili prinuđeni da na uviđaje šalju ljude koji su zvanično optuženi za torturu zato što nemaju kadra.
super, ove dvije generacije pitomaca počet će pripravnički. Ali gdje nalazimo mi ovaj iskusni kadar? Za krvne delikte, za sajber kriminal, za privredni kriminal. Odakle, imamo li mi taj resurs? Razmišljate li aktivno? Ja sam rekao, vidite, prvo pitanje koje sam pomenuo je to pitanje. Jedan veoma, veoma izražen problem koji detektujem. Moramo da razmislimo, ajde da kažem suštinski, uslovno, određenoj mogućoj reformi u obrazovnoj ravni, kako bi vidjeli kako možemo i više i brže da dobijemo ljudi koji su spremni i kadri da popune sve ono što su nedostaci, ali ono što je vrlo značajno, gospodine Komeniću, za ovaj dio, i gdje ću poseban fokus da stavim i da insistiram od ministara koji su negdje resorno zaduženi, da pojačamo kapacitete organizacione jedinice u MUP-u koja se bavi praćenjem životnog stila policijskih funkcionera i službenika. Mi sad imamo neki sektor za... Ne, imamo, ali... Sektor, ali oni nisu prepoznali ni jednog potencijalno korumpiranog. E, zato ja govorim o jačanju kapaciteta i softveru, i opremi, i normativi, i novim pravilnicima, jer zaista nećemo dozvoliti da se nikada više desi. E, opet pominjem to ime, uopšte nisam opterećen imenom, ali je to dio nečega što su zvanični akti i djelovanje institucija. Ljuba Milović, da prijavi 2017. godine 700 eura platu, čini mi se, oko 700 eura, a da u istom izvještaju tada agenciji navede da je uzeo zajam od 200.000 eura i da niko ne preduzme nijedan korak, nego da treba da čekamo Europol prije dvije godine da nam kaže da ima na jednom računu samo 48 miliona eura, neko ko je bio policijski funkcioner koji je primao oko 7-800 zvanično platu. Veoma ću fokus da stavim na unapređenje i jačanje kapaciteta te organizacione jedinice u MUP-u. Također, smatram da je MUP-u potrebna hitna izrada strategije o bezbjednosti u saobraćaju, strategije o borbi protiv korupcije i strategije vezano za transnacionalni kriminal, jer mislim da ništa od toga u ovom trenutku nemamo. Čak i o programu bezbjednosti u saobraćaju je istekao 2022. godine. Mislim da nisu nabavljeni ni stacionarni radari, koji su veoma značajni da za unapređenje bezbjednosti u saobraćaju, da mnogo bolje mogu da se iskoriste i EU fondovi, da je i slab stepen realizacije javnih nabavki bio u dilu razvojnih projekata što usporavao rad, tako da ima čitav segment nekih aktivnosti gdje ću naravno sugerisati iz pozicije koju pokriva resornim ministrima i drugim rukovodiocima da treba posvetiti pažnju i staviti fokus. Što se tiče agencije za nacionalnu bezbjednost. Nisam želio da vas prekidam, ali vrebam priliku kada ću to da vas pitam. Dakle, to je jedan sektor gdje je problematizovan izbor generalnog inspektora. Kompletna kadrovska struktura. Bivši šef AMB-a, gospodin Vukšić nam je rekao da su umeđu vremenu, govorim sve što se dešavalo od 30. avgusta i neki ljudi koje on udaljavao sa posla su vraćani, recimo u vrijeme kada je na čelu AMB-a bio Savo Kenter. Govorimo o Dragu Spičanoviću. Pa smo onda ponovo dobili informaciju da je udaljen sa posla. Da li smo mi ikad, uprkos brojnim obećanjima, uprkos brojnim pričama o stravičnim stvarima koje je navodno obavljala služba, stvarno saznali šta se dešavalo iza zatvorenih vrata? Mimo onih par procesa koji se nekako vuku, prisluškivanje novinara, političara i onog fantastičnog slučaja da je bila ozvučena i kancelarija bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Pa evo, ja i vi smo, jeste, rekao ste, akter jednog slučaja gdje je dan danas u toku sudski proces, gdje je optužen tadašnji direktor uprave policije i jedan broj službenika da su mene, vas i još jedan broj javnih ličnosti prije 30. augusta 2020. godine nezakonito pratili. To definitivno ukazuje i sve ovo drugo o čemu ste vi govorili, da je i tamo potrebna svojevrsna revizija, svojevrsno pročišćavanje ili provjetravanje. Je li ga bilo umeđu vremenu? Ja zaista... Vaš utisak, vi ste aktivan političar, šef jedne uticajne političke grupacije. Kakav je vaš utisak? Dolazite na tu poziciju. Je li ili nije?
Pa rekao bih da onako utisku, jer želio bih kao ozbiljan čovjek da vidim šta su analize i da vidim šta su konkretni slučaj mimo ovih u kojima smo govorili, ali neki opšti utisak da i percepcija javnosti čini se da je takva da nije bilo dovoljno, nije bilo u onoj mjeri koja je potrebna. Mijenjali su se neke uloge i tako dalje, možda su se i nadgornjavali pojedinci po dubini, širini ili visini u određenom vremenskom periodu, ne ulazim u to, ali ne želim da generalizujem, ne želim nikada da generalizujem, to je najveća greška, ali želim da idemo ka individualnoj odgovornosti. Da napravimo analizu stanja u odnosu na svakog činioca, svakog pojedinca, da vidimo ko su oni koji su se oglušili o zakonu, koji su bili instrumentalizovani, koji su bili zloupotrijebljeni. Ili da kažu ko ih je zloupotrijebio i da jasno krenemo k utvrđivanju odgovornosti. Tako da ja mislim da treba jedna vrsta, kako god ko će neko da ne zove, revizije, provjetravanja, pročišćavanja u toj strukturi. Možda i otvaranja nekih starih fajlova, dosijeja. Interesuje me samo šta u ovom trenutku planirate. Dugo ste očekivali da dođete u ovu poziciju, sada ste na toj poziciji, kakvi su vam planovi? Ja sam čisto potpuno relaksiran što se tiče bilo kog dosije, bilo kojoj službi svjetskoj, evropskoj ili regionalnoj ili domaćoj. Naravno, to su ozbiljne odgovorna pitanja koje zahtijevaju i dobru analizu i konsultacije i međunarodnu praksu i međunarodne standarde, jer kad neko kaže otvorimo dosije, da li, drugo je pitanje, a da li vi vjerujete ako imamo ovakvu zloupotrebu te službe u svim prethodnim godinama i decenijama, da li vi vjerujete u to šta piše tamo? Ili da li treba neko onda da otkrije ko je pisao to tamo? A da li postoji služba na svijetu koja otkriva one koji su njeni zaposleni ili saradnici, ili radi kada utvrdi da su negdje prekoračeni zakoni, zloupotrebljena ovlašćenja u sve ono što je utvrđivanje direktne odgovornosti. Ja vam kažem, bezbjednosni sektor nije igračka. Među tim nestandardizovanim lijekovima za čitav taj sektor je i vetting pristup. Ima različitih modela. Jedan od tih modela vam je u samoj završnici mandata, mislim, nedelju dana prije ovog skupštinskog zasjedanja isporučilo i Ministarstvo pravde i odlazeća vlada Dritana Abazović. Jeste li imali prilike da se upoznate sa tim modelom, za koji recimo u Mansu kažu da je, nemaju lijepe riječi za njega i smatraju da ne izbjegava neka loša iskustva koja smo imali u drugim zemljama, poput blokade u Albaniji. Jeste li imali priliku da se upoznate sa tim modelom i namjeravate li da radite nešto svoje ili mislite da je to dobro, makar polazno stanovište? Nisam se, mislim, se radi o nekoj informaciji koju je vlada usvajala, gdje je nešto u načelu, u nacrtu predstavljeno. Nisam se detaljno sa tim imao prilike upoznati. Jesam u odnosu na izjave tog dana koje sam imao prilike da pročitam od tadašnjeg ministra. Vidite, sa druge strane, da smo mi sada zaista kao vlada negdje veoma usmjereni u odnosu na tu oblast. Imamo i gospodina Koprivicu koji je bio predsjednik Skupštinskog odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu, sada na mjestu potpredsjednika vlade upravo za pravosuđe, politički sistem i antikorupciju. Sigurni budite da će iz te oblasti, već smo, evo jučer smo je gospodin Koprivica mnogo razgovarali o tim pitanjima, ubrzo uslijediti značajne zakonodavne inicijative i kada je u pitanju, naravno potrebno je prvo i formirati radne grupe, studiozno pristupiti tome, ali imamo i značajno štivo iz ranijeg perioda, veliki broj materijala, posebno kada je u pitanju zakon o oduzimanju imovine koja je stečena kriminalnom djelatnošću, gdje imamo 14 amandmana koje je ta radna grupa u Skupštini sastavljena od predstavnika. Malo mi se nasmije Brg svaki put kad se pomene, pa želim pomene da, taj da, zakon. Razumijem vas. Toliko dugo pričamo o tome, nikako da materializujemo. Razumijem vas, zato vam kažem da se veoma ozbiljno pristupa tome. Tih 14 amandmana su tada predstavnici u toj radnoj grupi i zakonodavne, izvršne i tužilačke vlasti zajedno koncipirali. Treba sve naravno da bude upodobljen u potpunosti u skladu sa europskim standardom, uporednim praksama i vjerujem da ćemo imati konačno i produkt vezan za taj dio. Vrlo nam je važan i zakon i izmjene zakona o sprečavanju korupcije, da konačno onemogućimo ova seljenja imovine
gdje neko ne prijavi najbliže srodnike da su mu članovi zajedničkog domaćinstva, ali samim tim onda nema ni obavezu da prijavljuje imovinu o kojom se nalazi na sina, kćerku ili nekog od najbližih srodnika. To ćemo onemogućiti. Lično mislim da je to, da bi to bio dobar predlog. Također onome što smo radili prije par mjeseci u Skupštini, mnogo se govorilo i o onim saglasnostima, da li treba omogućiti, ja sam za to da se omogući pristup svim žiroračunima bez ikakvih saglasnosti vezano za kontrolu i mnoga druga pitanja u toj oblasti. Pored imovine koju je potrebno naći, kaže vam i radi se, razmišlja se o tome, vjerujem da će kolega Koprivici i resorni ministar koji su duboko u toj materiji i imati sa radnom grupom koju vjerujem da će se ubrzo oformiti konkretne rezultate, ali pored imovine koja se treba naravno u skladu sa pravnim sistemom oduzeti koja je stečena kriminalnom djelatnošću, treba se i dodatno oporezovati ona imovina čije neko porijeklo ne može dokazati i tu ima veoma zanimljivih ideja u smislu reforme zakona. Dozvolite da ne zaboravim i ovaj dio, da se vratim na izvorno vaše pitanje, vezano je za vetting. Jer smo se negdje i dotakli pitanja AMB-a, rekao sam u dilu pitanja. Samo kratko, molim vas. AMB-a, znači, kažem vam, osjetljiva su pitanja, slažem se sa vama, treba im ozbiljno pristupati. Mi, zbog našeg ustavnog sistema, imamo ograničenja i kada neko kaže vetting, pa pomisli na onaj opšti reizbor koji se desi u nekim zemljama, tužilac i sudija mora da zna da mi imamo ustav i da je ustavom garantovana stalnost sudske i tužilačke funkcije u našoj zemlji, ali da li treba postupno ići, da li ponovo treba, kao u slučaju principijalno AMB-a, ići ka individualnoj odgovornosti, individualnoj kontroli imovine tužilaca, sudija, kontaktima koji eventualno neko ima ili se detektuje da ih ima sa određenim strukturama sa kojim ne bi trebao da ih ima, pa kao proizvod toga da vidimo šta možemo da učinimo uz pomoć drugih institucija, smatram da to treba učiniti i podržavam i ono drugo što smo zapisali u ekspozeu, da treba izmjenama zakona obezbijediti uslove za formiranje specijalnog suda za borbu protiv organizovanog kriminala, visoke korupcije, ratnih zločina i pranja novca. Kad smo kod specijalnih, želim vrlo jasno izjasniti. Šta vi mislite o radu i učincima glavnog specijalnog tužioca gospodina Vladimira Novovića? U startu su mu svi aplaudirali, govorim o pobjednicima 30. augusta i govorili, evo smo oslobodili makar jednu važnu tužilačku kariku. A onda se odjednom javila skepsa kada je taj čovjek pokucao na razna vrata. Od URE do Koalicije za budućnost Crne Gore, koja je sada sa vama u političkom aranžmanu. Oni su čak izašli na ulice kada je krenuo proces protiv njihovog visokog funkcionera, gospodina Mila Božovića, koji sada čestita 44. vladi iza spuskih rešetaka i poziva na nove pobjede. Šta vi mislite o onome što je uradio gospodin Novović i šta vi kažete tu činjenicu da iz vaših partnerskih struktura, mislim na Koaliciju za budućnost Crne Gore, dolaze optužbe da je on nečiji igrač, da politički slaže prioritete itd. Ja ne podržavam takve pristupe. Jasno je da, imajući da smo mi imali potpuno suprotna stanovišta u odnosu na te predmete o kojima ste govorili, da se u tom dilu ne slažemo sa našim političkim partnerima koje ste pominjali. Mi smo, kako vi kažete, aplaudirali ili podržavali gospodina Novovića u svim fazama do današnjeg dana, jer smatramo zaista da je gospodin Novović zajedno sa svojim timom i učinio veoma dobre stvari za sve ono što su rezultati na polju vladavine prava, vraćanja vjere u institucije i samim tim isporučivanje rezultata na polju evropskih integracija. Tako da i kada su sprovođeni procesi koji se tiču naših političkih protivnika, decenijskih, i kada su sprovođeni neki procesi koji se tiču, ajde da kažem, ljudi sa ove strane političkog spektra drugog, naš stav je bio principijelan.
Nismo ga krili, vrlo često smo bili... Znači, nećete se predomisliti ako hipotetički zakuca i na vaša vrata. Apsolutno, gospodine Komnoviću, taj poziv je bio i svim ranijim i svim prethodnicima vezano za mene i sve ljude koji su u sistemu i političke strukture i drugih struktura vlasti, jer tako treba da bude. Svi moramo biti jednaki, uvijek činjenice su tu, dokazi su tu, javnost je tu, ali ne možemo biti selektivni. Podršku moramo dati iskreno, i dajemo je iskreno. I mislimo da je pokazana, jer imate u tim procesima ljude s raznih strana i političke scene, i društvene scene, iz institucija, grana vlasti. Prosto čini mi se da je pokazana neselektivnost. Da je pokazana samostalnost. Činjenice se tu, ali dalje imamo sudove prema kojima skepsu imate i vi, a i glavni specijalni tužilac i mnogi od ljudi koji onako pomno prate šta se dešavalo svih ovih godina iza nas. Moram ovdje da vas prekinem sa pričom o sektoru bezbjednosti da bi elaborirali još jednu vrlo važnu temu, a vama su ovlašćenja ogromna kad govorimo o poziciji potpredsjednika, ujedno ste i ekonomista. Od ove vlade se očekuje da isporuči ekonomsku reformu i predizborna obećanja primarno pokreta Evropa sad. Govorimo o Evropi sad 2. Minimalna penzija 450, plata 1000 eura, nezaposlenost 0 u roku od godinu dana. Da li ste vi vidjeli na papiru i u detaljima program Evropa sad 2, budući da vaša koleginica Zdenka Popović, članica odbora za ekonomiju, finansije i budžet, bivša, danas potpredsjednica Skupštine, kaže da ga ona nije vidjela i da misli da ne postoji. Da ili ne? Vidjeli smo ono što smo imali prilike da vidimo u ekspozeu, što smo imali prilike da vidimo u brojnim javnim istupima mandatara, sada predsjednika vlade, govorio o tome onog dana u jednom dilu i na sjednici, govorio, čini mi se, o tome odgovarajući na pitanja novinara nakon prve sjednice vlade Crne Gore, govorio i u nekim drugim javnim istupima. Je li to dovoljno? Vjerovatno će, dozvolite mi, vjerovatno će još dublja konkretizacija, koja svakako jeste potrebna, uslijediti u narednom periodu i oni članovi vlade koji su i resorno ili zaduženi su tek krenuli prave analize, vjerojatno tih analiza i zavisi koje sve korake treba u potpunosti preduzeti i u kom roku da bi se došlo do ispunjenja onoga što je obećano, ali čuli ste i od predsjednika vlade, čuli ste i one večeri, da se potpuno stoji na stanovištu da ono što je obećano će se i realizovati. Da vas podsjetim da smo mi potpisali sporazum koji smo pominjali na početku emisije i u tom sporazumu je zapisano da ćemo podržati implementaciju ekonomskog programa vodeći računa o stabilnosti javnih finansija. Samo sekund da vas pitam. Dakle, već je najavljeno od 1. januara minimalna penzija 450 eura. Zašto vas ja pitam, imate li sve informacije, jeste li imali uvid u detaljan program kao jedan od stubova ove vlade koji bi trebalo da glasa za predlog budžeta prije nove godine na osnovu koga bi trebalo se realizuje to obećanje. Da li će, kakav će biti status penzionera koji su do 1. januara primali 450 eura? Da li će i oni doživjeti povećanje penzija ili će penzije biti uvećane samo onim ljudima koji su primali ispod toga iznosa? I da li nas to dovodi, kako tvrde neki ekonomski analitičari i civilni aktivisti, u vrlo opasnu zonu da stavimo u isti koš ljude koji su na poslu proveli 15 godina i one koji imaju 40 godina radnog staža. Imate li pod broj 1 tu informaciju? Koji broj penzija mi povećavamo od 1. januara? I koliko će za to biti neophodno novca? Ono što smo imali prilike da čujemo jeste da će minimalna penzija biti na iznosu u iznosu od 450 eura.
Vidjet ćemo što će biti druge informacije kada one resorno budu spremne. Znači vi je nemate za saopštavanje. Ja imam ovu informaciju koju saopštavamo i koju smo istakli više puta, koju saopštio i predsjednik vlade, a vezana je za minimalnu penziju od januara 450 eura. Samo da vas podsjetim, sve razumije. Sve razumije. Ali samo malo da realno sagledamo stanje stvari. Ne mislim na vas personalno, nego na jedan dio javnosti. Mi smo 30. augusta bili na penziji od 140 eura. Onda smo tada, zahvaljujući predlogu zakona demokrata, krenuli u fazno povećanje penzija. Pa tako, zahvaljujući izmjenama i dopunama tog zakona i inoviranjima, smo išli sa 140 na 200 eura, pa smo išli sa 200 na 250 eura, pa sa 250 na 300 eura i sada se negdje smatra da je moment za ovo povećanje. Ima li, može li uvijek se doći do ovakvim okolnostima i s ovakvim hipotekama i nasljeđem? Do kristalno i do kraja pravednih modela ne može. Znate li koliko je nepravdi kada su u pitanju... Mene samo interesuje koji model, iza kojeg modela vi stojite, iza koji ćete model eventualno da glasate, budući da mi u javnost, mi nemamo dovoljno informacija, a vaša funkcionerka visoka kaže da nema ni ona. Budući da ste vi dio sad izvršne vlasti, interesuje me samo da li ćete, prije nego što dignete ruku za bilo šta, insistirati da budete detaljno informisani o svakom koraku. Ništa drugo. Apsolutno, na bazi informacija, detaljnih informacija, jedino možemo da u konačnom odlučujemo. I to se negdje podrazumijeva, ali dajemo prostora kolegama da se upoznaju sa svim segmentima, prave analizu, da bi tačno znali koliki opseg mjera koje treba sprovesti intervencija i na rashodovnoj strani u dijelu predlaganja, da bi se generisali racionalizacijom neke nove mogućnosti i intervencija na prihodovnoj strani. Ali mogu nešto o tome... Nije bilo tih analiza, da li je bilo moguće dati obećanje da će jedan tako složen poduhva da se izvede u roku od godinu dana? Ali samo mi dozvolite. Da se vratim, jer više je tema, a volio bih da dam odgovor. Ne bježim. Samo izvolite. Govorio sam o penzijama. Koliko je nepravednosti u samom tom sistemu. Vi ste sad naći mnoge ljude gdje nije baš pravedan odnos ni u načinu kako su dobili penziju u tom rešenju ili iznosu, ako imamo ono šta je neko od njih radio. Bilo su različita vremena, različiti zakonski uslovi. Neko je koristio 10 nekada najbolje godine, neko cjelokupan staž. Neko je imao lek specijalise u Skupštini Crne Gore iznenadne povoljnosti, koje možda nisu bili u skladu sa voljama nekih drugih kategorija koji su osjećali nepravedno. Ali hajde da svi pogledamo. Svako je po nešto dobio. Svako je po nešto dobio. Niko nije ostao na onom iznosu od 2020. godine. Ne samo ovi sa 147 što su sada skočili na 300. Svako je dobio određeno povećanje, jer svi zaboravljaju. Drugi zakon koji smo usvojili onog dana također kada sam predsjedavao onom istorijskom sjednicom gdje je 70 zakona usvojeno u Skupštini Crne Gore. Usvojili smo zakon koji smo uveli obavezu da se kvartalno uslađuju penzije u Crnoj Gori u odnosu, naravno, na zarade i na sve ono što je vezano za inflaciju. Tako da sada svakih nekoliko mjeseci imate. Ne kažem da je to epohalno, ali nekad je bilo manje ili veće, nekad je bilo i varenih uslađivanja, ali kontinuirano je rasla penzija. Ok, razumijem. Svako gleda... Samo pojašnjenje. Nemojte pogrešno da me razumijete. I oni koji su najviše kritikovali program Evropa Sad 1, kasnije su omogućili povećanje zarada u javnom sektoru. Po istom principu. Ja ne govorim o tome. Ja vas samo pitam, kao jednog od stubova ove izvršne vlasti, imate li vi detaljnu informaciju o tome kako će se sprovoditi ovaj program, budući da je postavljeno more pitanja koja su za sada bez odgovora? Sa akcentom na jedno, od toga će zavisiti i planirano zaduženje. Znate li koliko će nam biti neophodno novca za ovaj prvi korak i gdje bi mogli da ga potražimo? Mnogo je pitanja, vas molim. Mnogo je pitanja. Vama malo vremena, sve morate primati. Prosto moram odgovoriti, imam želju da odgovorim. Idemo s jednog... Dajem vam priliku, izvolite. Na drugu temu, želio sam da zaokružim prvo priču o penzija da bi došli do plata. Izvinite, izvolite. I kada su, znači, u pitanju penzije, imamo naravno te određene nepravednosti i tako dalje i iz nekog prethodnog vremena i osjećaju, ali svako ima više nego što je negdje imao. Ne kažem da je
do kraja izbalansirano. Ne kažem da ne treba neke stvari ispraviti, jer imamo i ozbiljan problem s razmjernim penzijama. To su penzioneri koji dobijaju penziju iz, ajde da kažem, različitih bivših jugoslovenskih republika u određenom iznosu, i tu je učinjena jedna, po meni, nepravda koja se mora ispraviti, jer oni nisu bili dio ovog obuhvata, uslovno rečeno, rasta minimalnih penzija, i to je moja neka negdje inicijativa i predlog ka resornim kolegama kada budemo negdje rešavali i kada budemo raspravljali o ovom pitanju u Skupštini Crne Gore. Drugo, ne treba da zaboravimo. Ja sam slušao 2021. godine, tada opoziciju kao predsjednik Skupštine. Ubjeđivali su građane te večer da svi oni zakoni koje smo usvajali, vezano i za Evropu, sad jedan, onaj je bio dominantno za plate, ili za zakone demokrata oko dječjih dodataka, udžbenika, penzija, naknada majkama, naknada za novorođenu djecu, staračkih naknada, neće biti moguće realizovati. Da toga čak nema ni u budžetu. Da će taj sistem biti urušen. Da se to ne može isplatiti ni u prvom mjesecu. Evo, treća godina ide, sve se bez problema u tom periodu servisiralo. A zašto? Evo, jedan samo razlog. Ima i drugih razloga. I internih i ekstremnih. Ali trebalo je tada neko da izvadi iz fioke, kao što sam to učinio, nakon 5-6 godina čekanja zakon o fiskalizaciji, da ga stavi na jednu od prvih sjednica Skupštine Crne Gore, da se taj zakon usvoji, da se uvede red u oblasti fiskalizacije, da poraste drastično naplata PDV-a i drugih poreza, i da imamo mogućnost da servisiramo ove obaveze. Evo, da vam kažem sad kako ja kao ekonomista vidim sve ovo. Jer dato je obećanje. Da. Samo budite brzi, molim vas, pošto smo pri kraju. Dato je obećanje, rekli smo, za penzije. Kolege iz Evrope sad su za plate od početka tvrdile, i ranije u kampanji, koliko se ja sjećam, i nakon kampanje, da tek 12 mjeseci nakon stupanja na dužnost, analize stanja, mjera i svega ostalog... Ja sam to pošteno i rekao. Pitam vas, na osnovu onoga što znate, je li to izvodljivo za godinu? Početkom 25. godine će se stvoriti pretpostavke za rast plata koji je obećan. Kako ja sve to vidim? Ja mislim da treba da ima, i mislim da je to i njihova intencija, ono što čujem iz razgovora i što sam mogao da vidim u javnim istupima. Vidjet ćemo konkretizaciju. Vidjet ćemo kad budemo imali punu cjelovitost nakon analiza. Samo skratite. Mislim da to treba da ide u pravcu daljeg suzbijanja sive ekonomije, jer tu je ogroman prostor. Znate li, samo u oblasti nelegalnog izdavanja smještaja u Crnoj Gori, siguran sam da se gube desetine miliona eura. Dalje, vidio sam neke predloge, odlični su. Uvesti aplikaciju da svako od nas zaposlenih može da uđe preko aplikacije u obrasce M4 i druge, i da vidi poslodavac da li ga osigurava na ono što treba da ga osigurava u skladu sa ugovorom i zakonom, da li se to uplaćuje i u kom iznosu. Legalizacija također polje gdje ima veliki prostor i da se dođe do novih prihoda, ali i da se konačno riješi to pitanje. Poreska reforma, poreski obuhvat, da ne ulazim u detalje, također po meni veoma značajna oblast. Smanjenje određenih troškova rada, to je nešto o čemu govore kolegi, vidjet ćemo šta to u konačnom znači u dijelu samog predloga. Jačanje realne ekonomije, jer sad se dolazi do političke stabilizacije prilika, mislim da ćemo imati mnogo veće povjerenje partnera i šansa i oko diverzifikacije turizma i energetike i proizvodnje infrastrukturnih projekata i svih drugih projekata. I u konačnom, zaključujem sa tim, da ne zaboravimo ni ovo. Evo sad, posebno kad govorimo o penzionerima, a i drugim kategorijama stanovništva, kad govorimo o platama, to je pokazali Evropa sad jedan, ali evo penzionerima kad govorimo, to je dominantno dio stanovništva koji je vezan i čija ekonomska aktivnost gotovo u potpunosti u okviru Crne Gore. Vi samom povećanjem svega ovoga što su lična primanja imate povećanje potrošnje, povećanje zahtjevima za robama i uslugama. Sve to rađa novu zaposlenost. Sve to dovodi do toga da se jedan nemali dio ovoga vraća i kroz PDV i druge poreze. Cirkulaciju također. Ali smo imali i ogromnu inflaciju. Imali smo i eksterne uticaje, inflatorne i druge. Cijena, i onda nam je standard ostao približno isti. Pa vidite, ja mislim da nijedan građanin, samo zaključim, mislim da nijedan građanin Crne Gore ne bi, i u najveći broj,
evo i to ekonomsko-socijalnoj ravni i u ravni društvenih sloboda, ne bi potpisao da se vrati u ono vrijeme prije 30. augusta, tih plata, tih penzija, ne manja ništa od ovih socijalnih davanja. Razumijeli ste drugo. Intonaciju moga pitanja, očekujemo Absolutno. Pojašnjenja od premijera, od pokreta Evropa Sad, interesava me u kojoj mjeri vi raspolažete detaljnim informacijama, kažete da ćete insistirati na detaljima prije nego što dignete ruku za bilo što, i meni je to dovoljno. Još jedan blok reklama, onda još jedno pitanje i molit ću vas za kratak odgovor. Reklama. Ponovo smo u studiju, gledate završnicu razgovora sa Aleksom Bečićem, potpredsjednikom vlade i liderom demokrata. Gospodine Bečiću, za kraj, još jedno pitanje. Prva odluka 44. vlade je bila odgađanje popisa. Da ne ulazimo sad u detalje, opozicija ima brojne primjedbe, žali se da su popisivači mahom rodbina ili bližnji ljudi na vlasti, žali se u transparentnost čitave procedure iz Mondstata, kažu da su unaprijed pripremljeni podaci, tako dalje i tako dalje. Već smo pravili emisiju na tu temu. Vode se pregovori, budući da je opozicija, dio opozicije zaprijetio bojkotom, budući da je sada opozicija i URA, koja smatra da popis nije trebalo ni odgađati. Šta je mjera dogovora? Ima li izlaza iz te situacije ili se bojite da će se sva priča ipak završiti bojkotom bila političkih struktura? Pa mi smo pokazali demokratski kapacitet samom činjenicom da smo odložili popis na mjesec dana i dalje mogućnost da ako je zaista cilj da imamo veći stepen kontrole, veći stepen povjerenja, to i obezbijedimo. Ali ako je cilj da se nešto pretvori statističko u politički proces, onda će to jasno biti i crnogorskim građanima. Naravno, premijer obavlja razgovor i obavio jučer razgovor s predstavnicima opozicionih partija, sa predstavnicima vijeća nacionalnih manjina. Intenziviraju se razgovori i u samoj Skupštini Crne Gore, tako da smo spremni za brze i konkretne mjere, dominantno na fonu onoga što ste vjerojatno već imali prilike da čujete. Ok, neko želi veći stepen kontrole. Nemamo ništa protiv. Ja navijam i želim i moje kolege da to bude isključivo statistički proces. Da niko ne bude nikada više u Crnoj Gori ni nagrađen, ni diskriminisan zbog toga kako se izjasnio. Evo, izvolite. Želite članstvo u opštinskim popisnim komisijama da vaši predstavnici učestvuju? Kako da ne? Vrlo spremni da u kratkom roku se pristupi realizaciji tog zahtjeva i da ti predstavnici onda učestvuju u radu komisija koje će raspisati još jedan treći javni poziv za popisivače koji će učestvovati u popisu i neka slobodno i kolegi i kogod, to su javni konkursi, potaknu sve ljude da učestvuju i da sprovode popis. Druga stvar, veoma bitna, jer mi ovu drugu nismo imali 2011. godine, a spremni u kratkom roku da realizujemo kroz izmjenu zakona narednih dana. Uvođenje softvera gdje će kroz tri sistema zaštite, znači matični broj, na primjer, lične karte i broj sa popisnice, jer on također je jedinstven, svaki čovjek moći da ima zaštitu maksimalno da neko ne bi zloupotrijebio, da uđe i provjeri nakon popisa, u tačno određenom roku, dogovorit ćemo kojem, da provjeri da li su ovi posebno osjetljivi podaci koji su uvijek negdje pod posebnom pažnjom pogriješeni ili zloupotrijebljeni. Tek bi se objavili rezultati popisa nakon što prođe taj rok u kojem će svaki građanin imati mogućnost da provjeri podatke. Svakako treba pripremiti i deblokirajuće mehanizme. Za kraj da se vratimo na početak razgovora. Garantujete li da ćete kao potpredsjednik vlade, kao lider jednog od stubova 44. vlade, biti i garant poštovanja tog političkog sporazuma? I da to neće biti samo neko mrtvo slovo na papiru. Biće prilike da preispitamo ovo što vas sada pita. Moje pitanje je da li će bilo koje kršenje sporazuma od strane potpisnika tog političkog dokumenta biti sankcionisano sa vaše strane? Apsolutno. Da li će biti uvod u raskid sporazuma i obaranje vlade?
Apsolutno ćemo insistirati na strogom poštovanju sporazuma i budite sigurni. Kogod bude htio da se igra sa našim evroatlantskim putem, NATO integracijama, evropskim integracijama, 100% usklađenosti sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije, sa otpriznavanjem država, sa prozapadnim kursom države, taj neće vršiti vlast. Jer vlast nije igračka. Ja garantujem da ćemo i u dijelu novih politika i rezultata na polju bezbjednosti ne samo sačuvati ono što je Crna Gora i njen put, već to značajno ojačati i unaprijediti. Prosto rečeno jednostavno da zaključim s jednom rečenicom. Ko čuva sporazum, taj čuva i vlast. I stabilnost, i sigurnost, i budućnost Crne Gore. Dobro, hvala vam još jednom što ste bili naš gost. Hvala što ste se, kažem, ponavljam, propno odazvali na naš poziv koji je stigao 24 sata prije realizacije ove emisije. Ja se nadam da ćemo ubrzo u ovom studiju ugostiti i premijera gospodina Spajića. Možda će i vama biti korisno da čujete što ima da kaže, budući da i sami nemate neke detalje o planiranim projektima i programima poput Evropa sa 2. Hvala vam još jednom što ste bili sa nama večeras. Hvala i vama, naravno imam ja redovnu komunikaciju i dobru saradnju sa predsjednikom vlade. Onda ga zamolite da i sa nama nešto podijeli. Naravno, bilo je i prilike. Šalio sam se, naravno, bit će prilike, očekujemo ga u ovom studiju ubrzo. Hvala i vama na povjerenju, ostanite uz televiziju Vijest.